sada je vrijeme za temu koja se tiče turizma, dobrog provoda i ponude koju opština Bar nudi ne samo u okviru ljetne sezone, već i u ovim mjesecima koji su pravi uvod u ono što slijedi. Dakle, proteklog vikenda Noć tvrđava bila je događaj i manifestacija koji je privukao veliku pažnju ne samo Barana. U narednom periodu očekuje se realizacija IPA Gamesa, najavljeni veliki koncert Dina Merlina, nedavno je održan i atletski veliki happening, također ovog vikenda pred nama velika izložba pasa Adriatic Coop, tako da čini se za svakog po nešto u Baru, a detalje će nam dati i VD direktora turističke organizacije tog grada Ivan Kovač. Dobro jutro, Ivane, veliki pozdrav vama i naravno svima koji nas u Baru gledaju ovog jutra. Dobro jutro, želim i vama i vašim gledaocima. Dakle, nadam se da nisam preskočila ništa u ovoj najavi od događaja koji su bili i koji će biti. U stvari sve si pomenula, nego nadam se da se dobro čujem jer mi je malo glas promukao, nešto sam malo prehlađen. Sve je okej, razumijemo se i čujemo jako dobro. Dakle, hajde sada da napravimo osvrt na prethodni vikend. Noć tvrđava prvi put u Baru. Kako ste zadovoljni? Jeste, mi smo prezadovoljni, ovaj prvi put da se takav jedan događaj odvio u Baru pod pokroviteljstvom opštine Bar. U sklopu projekta Fortitude, evropskog projekta, gdje su učestvovali preko 35 zemalja, a što se tiče našeg regiona, bili su uključeni naši partneri iz Šibenika, iz Karlovca i iz Banja Luke. U istom momentu održavalo se sve i ovim gradovima. Posjetioci su imali prilike da vide razne manifestacije koje su se održavale tu noć gore. Također su bili i u mogućnosti da vide 3D efekte starog grada kako je nekada izgledao, zato što su napravljene aplikacije koje se i sada mogu skinuti i posjetilac može da ima uvid kako je to nekada izgledalo i kako je stari grad se razvijao kroz svoju istoriju. Također su bili ispod zidina starog grada izlagači, odnosno proizvođači poljoprivrednih dobara, umjetnina, kulinarstva, također i medari, maslinari i vinari, tako da je bio jako puno posjećen ovaj događaj i upriličen je na kraju bio vatromet gdje su svi uživali u tome. Zaista je bilo prekrasno. I postoji mogućnost da to bude tradicionalna manifestacija, znači da se svake godine održava. I zašto i ne bi, jel tako, kada znamo koliko ljepote stari Bar čuva u svojim zidinama i u okolini. Ivane, ono što je aktualno... Mi smo zaista ponosni, ponosni smo na stari grad, mislim i vi ako ste bili, a pretpostavljam da ste bili, znate da je to jedini grad na ovom dijelu Mediterana koji je jedini 4 km udaljen od obale, inače su svi građani priobalno i stvarno ima šta da se vidi i čovjek može da provede cijeli dan tamo. Uz nekog vodiča, naravno, može da upriliči sebi i cjelodnevni izgled. Također, znate da je sada pri kraju i nova kaldrma koja je urađena, odnosno stara kaldrma, ali sada u novom ruhu, tako da segment po segment stari grad će biti kompletiran i bit će doveden do savršenstva. Hajde da pomenemo, s obzirom na to da u ovom trenutku vidimo kadrove grada, vidjeli smo i onaj stadion, atletsku stazu, veliki atletski miting za 1. maj, prije toga i pripreme atletičara. U ovom trenutku čini se da se Bar prilično visoko kotira kada je riječ o sportskom turizmu. Tako je, mi inače želimo da podignemo nivo sportskog turizma u Baru, također to niste napomenuli, evo ja ću da kažem da je 28. i 29. maja u Baru veliki događaj, bit će takmičenje u crossfitu, odnosno tradicionalnom fitnessu, tako da će dva dana biti puno takmičara iz regiona i svi ljubitelji ovog sporta mogu da dođu u Bar i da uživaju također u sportskim aktivnostima. Ivane, za vikend sada izložba pasa međunarodnog karaktera i ona se negdje isto godinama unazad računa kao početak sezone, odnosno mogućnost da okupi ljude iz različitih kontinenta čak. Šta je ono što u narednom periodu možemo pomenuti kada je riječ o događajima i prilike da pozovemo građane da dođu u Bar, jel da?
Svakako moram da pomenem da 9. maja je otvaranje IPA Gamesa, za one ljude koji ne znaju, to je Internacionalna policijska asocijacija koja broji jako puno ljudi iz 66 zemalja. Ja mislim da je prijavljeno preko 800 ili 900 takmičara, tako da će se oni takmičiti u raznoraznim disciplinama, u 5 disciplina, u streljaštvu, u atletici, u odbojci, u košarci i malom fudbalu. Upriličeni događaj 9. maja na dan otvaranja, gde će biti koncert Željka Samardžića, a na dan zatvaranja biće neki DJ, biće jako lijepo. Pozivam sve vaše gledalce da dođu. Biće mnogo ljudi iz regiona, bar i inače, sada već može da se vidi prepun turista, na svakom koraku možete da čujete raznorazne jezike. Šta ste rekli? Vjerovatno sam. Hajde da pomenemo i to da će 21. jel tako, maja, na Dan nezavisnosti, biti održani koncert Dina Merlina i Senide. Velika su očekivanja, pretpostavljam, od tog događaja. Pa jeste, velika su očekivanja. Ja predlažem i vašim gledalcima da ako su u prilici da iznajme možda sobu ili apartman, jer će biti prepuno i bit će saobraćaj veoma zakrčen, tako da očekujemo jako puno ljudi iz regiona, pogotovo iz Bosne i Srbije. Najavljeni su autobusi, najavljeni su dolasci, evo hotelijeri, već i privatni smještaj se popunjava, tako da će biti jedan grandiozan, bit će događaj, spektakl, zato što svi smo svjedoci da je ovo jedan od prvih većih događaja koji će biti organizovan nakon svih ovih problema koje smo imali vezano za epidemiju i svih ovih ostalih problema. Tako da pozivam vas da dođete, da budete naši gosti, da uživamo svi zajedno 21. maja. Evo Ivane, za sami kraj, kakva je trenutna situacija kada je riječ o broju posjetilaca u baru, koje su to cifre i odakle dolaze turisti ovih dana? Pa trenutno u baru boravi 3270 ljudi. Struktura gostiju, najviše ljudi ima iz Rusije, Ukrajine, Srbije, Bosne i Hercegovine. Imamo ljude iz Turske i interesantno je da ove godine jako puno Francuza i Njemaca dolazi na našu obalu. Također moram da napomenem da u prvom kvartalu ove godine imamo 50% više posjetilaca nego 21. godine. A ako uzmemo recimo i Vir Pazar kao mikrodestinaciju, imam podatak da ima 2% više posjetilaca nego 2019. godine, naravno godina koja je parametar za sve ostalo. Tako da jako je puno ljudi, kaže, mogu da se čuju svi jezici, tako da je zaista puno na nivou. Te prema tome mi očekujemo da će ova sezona biti, da će nadmašiti naše očekivanje. Ivane, mi vam to želimo i pratit ćemo naravno sva dešavanja u gradu pod Rumijom. Vama hvala puno na ovom uključenju jutros. Hvala i vama što ste me pozvali.